U toku 2018. godine stupile su na snagu izmene zakona o udruženjima i u vezi sa tim opštinsko veće opštine Šid je donelo novi pravilnik. Pravilnik nosi naziv Pravilnik o sredstvima za podsticanje programa ili nedostajućeg dela sredstava za finansiranje programa od javnog interesa koja realizuju udruženja na teritoriju opštine Šid. Navedeni pravilnik je donet 18. januara ove godine, stupio na snagu 26. januara i u vezi sa upravo tim pravilnikom Komisija za dodelu sredstava za program udruženja na teritoriji opštine Šid je i raspisala ovaj konkurs koji ste pomenuli. Predmetni konkurs je objavljen 11. februara 2019. godine i s obzirom da nije novi u smislu da smo mi i prošle godine imali sličan konkurs, kažem sličan zato što postoje neke novine i izmene odnosno na prošlu godinu koje bih ja ovim putem sada i istakla. Dakle, u pitanju je finansiranje programa i projekata udruženja i to za delovanje iz oblasti koje su od javnog interesa. Te oblasti su u samom tekstu konkursa taksativno navedene. Ja ću sad pomenuti neke, na primjer, podsticanje nataliteta, pomoć starima, društvena briga o djeci i omladine i niz drugih. Dakle, sve su to nama i tekako značajni programi, projekti i svakako su od javnog interesa. Tako da, dakle, a ukoliko udruženja prepoznaju ove teme, a slobodno mogu da apliciraju, rok za podnošenje konkursne dokumentacije do 26. februara ove godine do 15 časova. Konkursna dokumentacija se može podnositi neposredno, odnosno predavati neposredno na pisarnice opštinske uprave ili preporučeno putem pošte na adresu opštinska uprava opštine Šid, Karađorđa broj 2. Ceo tekst konkursa sa pratećem dokumentacijom i obrascom prijave može da se ostvari uvidom na našoj zvaničnoj web prezentaciji opštine Šid. Isto tako u papirnoj formi, odnosno štampanom obliku, svu neophodnu dokumentaciju možete da preuzmete, odnosno zainteresovani mogu da preuzmu u našom odeljenju za opštu upravu opštine Šid. Obim sredstava koji se dodeljuje, ukupno raspoloživa bespovratna sredstva jesu 19 miliona i 200 hiljada dinara. Još da napomenem, dakle, da je na konkurs se mogu prijaviti recimo udruženja čije je sedište na teritoriji opštine Šid, dakle to je jedan od kriterijuma koje svako udruženje mora da ispuni i svakako ono što je recimo isto novina da udruženja mogu da apliciraju sa dve prijave, ali iz različitih oblasti. Dakle, ako prepoznaju da mogu da apliciraju za dve, najviše dve prijave, znači ne više od dve, ali iz različitih oblasti to mogu da urade svakako. Dakle, još neki dodatni kriterijum koji bih ja ovdje navela i istakla, dakle, prema ovom našem konkursu, jeste da su, što će se svakako dodatno gledati i bodovati, jeste da su to u pitanju programi i projekti koji su od interesa za našu opštinu, dakle, uvažavajući sve ostale parametre, ali da su svakako od interesa za našu opštinu i od šireg regionalnog značaja, da ne postoji naravno nikakva sumnja u mogućnost realizacije datog projekta, dakle da projekti zaista budu realni, adekvatni i da se mogu realizovati. Naravno, svako ko bude, da kažem, nezadovoljan odlukom, imaće pravo žalbe, to je sve već dalje regulisano bliže ovim tekstom konkursa koji ja upravo vama predočavam. Znači, svi će imati mogućnost da zaštite svoja prava ako smatraju da su na bilo koji način ugrožena i dakle svakako potpisnici ugovora koji budu posle konačne odluke dobili sredstva morat će ista i da opravdaju kroz pisane izveštaje o utrošku datih sredstava.